Benjaminu Delaliću, sinu Ramiza Delalića Ćele, određen je jednomjesečni pritvor nakon što je ponovo po ko zna koji put pokušao napasti Anela Kršu. Delalić, Kršo i Alen Grbo u posljednje vrijeme najčešći su akteri pucnjava u glavnom gradu naše zemlje. Od 2010. godine Delalić je uhapšen najmanje 5 puta i svaki put za vrlo kratko vrijeme bio je ponovo na slobodi. Sarajevska policija Delalića je uhapsila u petak. Uhapšen je jer je navodno s još dvije osobe naoružan čekao Anela Kršu ispred njegove kuće. Kršo i njegov brat autom su se dali u bijeg i uspjeli pobjeći. Cijeli slučaj navodno je snimljen kamerama video nadzora s kuće Krša i predat policiji. Delaliću je određen jednomjesečni pritvor zbog bojazni da bi mogao utjecati na svjedoke. No ako uzmemo u obzir dosadašnje rezultate rada pravosuđa kantona Sarajevo, Delalić će uskoro biti na slobodi. 2010. Delalić je pucao na Almera i na Jetovića u Gazi Husrevbegovom Bezistanu i ranio 3 slučajna prolaznika, među kojima i jednog turistu iz Holandije. Budući da je tada bio maloljetan, sudija za maloljetnike općinskog suda, Delaliću je izrekao odgojnu mjeru pojačanog nadzora. 2011. godine uhapšen je jer je na Dobrinji učestvovao u pucnjavi u kojoj je ranjen Eldin Bitići i tada mu je određen jednomjesečni pritvor. Iste godine Delalić je uhapšen zbog sumnje da je posjedovao oružje, ali je odmah nakon saslušanja pušten. 2012. Delalić je pijan skrivio saobraćajnu nesreću u kojoj je povrijeđeno 7 osoba. Pušten je nakon nekoliko dana uz obrazloženje da ne postoji zakonski osnov da bude zadržan u pritvoru. Nekoliko mjeseci kasnije ponovo je priveden zbog pucnjave u sarajevskom naselju Hrasno. Kršo, Grbo i Delalić u posljednjih godinu dana pucali su nekoliko puta, bacali bombe, pravili nered i svaki put uveliko ugrozili sigurnost građana Sarajeva. MUP kantona Sarajevo reagovao je hapšenjem svaki put, ali tu se sve završava. Mi kada lica lišimo slobode, on se brzo opet nađu na slobodi, to nama otežava rad. Mislim da tužilaštvo i sud ipak moraju poštiti, odnosno da se moraju poštiti normativni, odnosno zakoni, jer ovako mi uhapsimo, oni brzo izađu na slobodu, nastavljaju sa vršenjem krivičnih djela, jednostavno postane nešto što čovjeku izmori, čovjeka s jedne strane izmori policiju, a s druge strane onaj ne daje sigurnost u pravnu državu. Delalić je samo jedan od mnogo povratnika u činjenju krivičnih djela koji konstantno pucaju i povređuju ljude, a za kratko vrijeme nađu se na slobodi. Moraju se poštiti sigurni uslovi kad se govori o pritvoru, jer u suštini ovdje očigledno da je najlakše naći razlog da se neko pusti, a ne da se zadrži dok se ne ispita sve što je bilo. Odgovor na pitanje zašto toliko kriminalaca hoda ulicama Sarajeva pokušali smo dobiti od kantonalnog tužilaštva, ali oni danas nisu odgovarali na naše pozive.